Munafici, braćo moja, sumnjaju. I njihova srca su puna bolesti sumnje. Jer bolest zahvaćaju samo dvije vrste bolesti. Srce zahvata samo dvije vrste bolesti. Bolest sumnje i bolest strasti. Kod munafika je bolest sumnje. I svak onaj koji je iskren prema Allahu Dželešanu, iskreno mu ispovijeda vjeru, sačuvan je uz Allahu pomoć od ove vrste bolesti. Mu'min ne može sumnjati u Allaha. Mu'min ne može sumnjati da će Allah Dželešanu proživiti sva stvorenja. Mu'min ne može sumnjati da će ga Allah Dželešanu jednoga dana pitati. Svi smo mi svjesni da će Allah Dželešanu jednoga dana progovoriti sa nama i da će popričati sa nama i svoj račun sa nama. Munafici sumnjaju to. Međutim, vjernika može da obuhvati druga vrsta bolesti srca. Tu je belaj za vjernika i toga treba da se čuva. A to je bolest strasti. Maradu šehevat. Šehva. Čovjek zdrav 20 godina. 20 godina mu zdravo srce. I pustio svome srcu da se razboli. Čuvao ga kao mladić. Čuvao ga u najboljim danima. I pustio ga u poznim godinama. I razbolilo se. Kaže Allah dželešanu: "Fela tahdane bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan karima." O žene poslanika, nemojte nasjesti na sladak govor, sladunjav govor onih koji u svojim srcima imaju bolest i lijepo govorite. To je jedan tefsir koji je poznat kod Ibn Kethira, Begavija i ostalih mufesira. Drugi tefsir ovog kuranskog ajeta, kažu mufesiri da Allah Dželešanuhu je rekao u prvom tefsiru, znači Allah Dželešanuhu naređuje ženama poslanika s.a.v. da ne govore raskošno, da ne gizdaju svoj govor, nego da njihov govor bude umjeren. Kako, ako bi njihov govor bio raskošan, njihov govor bi mogao čuti neko ko, u čijem srcu ima bolest čega, sumnje ili strasti? Strasti. Pa da osjeti požudu prema jednom žena poslanika. U drugom tefsiru, drugom načinu tumačenja ovog ajeta, kaže فَلَا تَحْضَعْنَ بِالْقَوْلِ, kaže Hada'ahu, kaže prevario ga, obmanuo ga. Nemojte biti obmanjene govoru ljudi koji u svojim srcima imaju bolest. To jest, o žene poslanika, nemojte slušati one ljude koji gizdaju svoj govor kada pričaju. Nemojte ih slušati. Ima ljudi i muškaraca koji kada priča o društvu žena namjerno ukrašava svoj govor kako bi svojim govorom zaveo druge žene. Jedno od nijameta zabrane miješanja muškaraca i žena je to. Jedno od koristi. Da ne sjede muškarci i žene zajedno, trojica muškaraca došla na sjelo, jedan drugom. Tri porodice. Sa hanumama. I svi sjede zajedno. Jedan je po prirodi šutljiv. Njega je njegova žena navikla da on bude šutljiv. I on je po prirodi fin čovjek. Ne zna puno da priča. Od koristi je. Blagog je ahlaka. Drugi je razuzdan. Maher. Demagog. Zna da priča. Zna da se našali. Žene. Znači, do njihovih srca ne dolazi ono što vide svojim očima. U 99% slučajeva ženama dolazi do srca ono što čuju svojim ušima. Zato onaj čovjek, uspješan čovjek u braku je onaj čovjek koji to razumije. Znači, ženi ne treba da ju ti svaki mjesec dana nove store kupiš. Iako im je to bitno. Da im bude kuća.
znači u stilu, da store ne štrče od namještaja. Znači da to bude malo u nekakvom, da ima to svoju onaj harmoniju, boja. Ali, da ti njoj kažeš, pa ti si princeza, ti si kraljica kuće. Ovo, pa ti ovdje naređuješ, ti ovdje zabranjuješ. I onda ti po svom. Ona ti nikad zamjerit neće. Da ju kažeš, Allah te nagradio, pogledaj lijepog jela, e mašala, ovo je stvarno bilo preukusno. Ja ovo nigdje u životu nisam vidio. Ona će tebe da služi još 950 godina, da živiš ko Nuh alejhiselam. I neće ti nikad zamjerit. Zašto? Samo zbog one jedne rečenice, što si rekao, ti svaki put kaj, malo bi trebalo biti slanije, a jesi presola, dajte vruće vode na doli na grah, da malo razblažimo. Nema, ona ide pravi sljedeći put grah, ali ona je po stresu. Ona je, znači, drhtio ruka. Što? Opet ćeš ti njoj reći da nije slano, da je slano, da je trebalo više paprike. Da je... Pa dobro, doktore, u kuhinju, brate, napravi taj neslani grah. Ako već toliko onaj... Znači, žene, šta? Pa kaže Allah Dželešanu, o žene poslanika, nemojte slušati one slatko onaj rečive muškarce. Pa da ne bi, znači, onaj ko, u čijem srcu ima bolest, da ne bi osjetio da ima prođe. Da ima prođe, znači da može s tim govorom. Slušam brata, ulazi i sad on, ništa, normalno. Kaže njemu drugi brat, kaže, moja Hanuma je tu iza. Kad je on počeo? Pa ovo, pa ja mogu ovo, pa dvije žene, pa ovo. Čovječe, imaš li ti kulture imalo? Žena muslimanka te sluša. Znači, ne možeš svakako da pričaš. I onda počne da onaj. Jedan, toliko je to bitno ko žena. Žena u osnovi, svaka žena kad se uda za svog čovjeka, čistoga srca žena, ona gleda u svoga muža da je on najbolji, najhrabriji, najjači i tako dalje. Međutim, onoga trenutka kada ona počne da baca poglede i da usmjerava svoje uši ka drugim muškarcima, pa primjeća da ima i bolji i reči ti, jel tako? Kaže Allah Đelešanohu, وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ. Iznad svakog znalca ima znali. To je normalno. Do te mjere je da je Musa smatrao kao onaj koji je razgovarao sa Allahom da je najučeniji, pa mu Allah dokazao da ima učeniji. A kamo li mi obični smrtnici koji ništa... Uvijek ima i znaniji, i ljepši, i veći govornik, to je normalno. Ali šta na ženi muslimanki? Da ne sluša taj laskavi govor, da ne gleda druge muškarce. Kako bi ostala zdravoga srca? Da voli i dalje svoga muža. Jedna ashabika je bacila pogled na skupinu ashaba sa kojim je bio njen muž, koji nije bio toliki plemić kao što su bili neki ansarije. Plemić, ashabi, primili islam, ali on i dalje ima onaj skupov cijeni ogrtač, nije haram. Pitaju poslanika sa selemu, Allaho poslaniče, je li od oholosti da mi imamo lijepe kajše na našim cipelama, da imamo lijep ogrtač? Pitaju ashabi, plemići bili prije islama, ugledni, bogati. Kaže, ne. Inna Allahe tajibun. Wa inna Allahe džemilun. Juhibbul džemal. Allah je lijep, voli lijepo. Obucite lijepe cipele, obucite lijepo grta. I ona je vidjela svoga muža koji nije bio na tom stepenu. Ona je bila iz plemenske onaj porodice. I vidjela kako drugi plemići pričaju, kako su odjeveni, kako imaju onaj stav ono. Njen muž nije u tom društvu baš toliko bio. Ošla Allahom poslaniče, kaže, Allahom poslaniče, razvedi me. Bojim se kufra nakon imana. Ne mogu. Do ovdje im došlo. Kad sam vidjela mog muža, ja sam mislila da je on isto ono na istom rangu, ali kad sam vidjela gdje je, ne mogu. Moram se razvesti. Znači, tako da, znači, žena muslimanka treba da čuva svoje uši i svoje oči od pogleda ka drugim muškarcima i od slušanja drugih muškaraca. Kako bi njeno srce ostalo, zdravo, da voli i dalje svoga heroja, svoga muža.